Srbija je danas potpisala sporazum o učešću u EU programu jedinstvenog tržišta. Potpisivanjem sporazuma o učešću Srbije u ovom programu, i to u okviru stuba 2 koji se odnosi na konkurentnost malih i srednjih preduzeća, osigurava se podrška boljem pristupu u evropskom tržištu i povoljnijem poslovnom okruženju. Budžet za ove aktivnosti iznosi 1 milijardu evra do 2027. godine. U ovom programu mogu da učestvuju ravnopravno sa institucijama i preduzećima iz Evropske unije i naši preduzetnici, mala i srednja preduzeća, ali i razvojne agencije, poslovne asocijacije, privredne komore, univerziteti i naučni instituti. Centar za e-integracije će u narednom periodu organizovati događaje i treninge na kojima će učesnici imati mogućnost da se upoznaju sa pozivima i procesu apliciranja za EU programe. Pozivamo sve zainteresovane da nam se obrate i da informacije pronađu na sajtu Privredne komore Srbije, Evropske mreže preduzetništva i na društvenim mrežama.